Zašto volite Bosnu i Hercegovinu? Čuj, zašto volim? Rodila se sine, odrasla u njoj. Radila, protjerana i trka vamo u lijep, u gore, ali moja je. Jedna jedina. A recite mi šta prvo... Gdje god odem sine, svudje sam stranac. Bila sam u izbjeglištvu u Njemačkoj. Divno mi bilo, ali stranac. I treba mladi da vole, da izgrađujemo, da nas niko ne može zavaditi oni. Svi smo jednake. Zašto volite Bosnu i Hercegovinu? Pa što je rođen u toj državi, i moja država, i najljepša na svijetu. Šta prvo pomislite kad neko kaže Bosna i Hercegovina? Pa ne znam, nešto najljepše bih pomislio. I je najljepša na svijetu, meni. A sad ja ne znam kako kome drugi. A šta prvo pomislite kad neko kaže Bosna i Hercegovina? Šta vas prvo? Ma majka Bona. A majka je jedna jedina. Zašto volite Bosnu i Hercegovinu? Zato što je to moja domovina, ja nemam druge. Šta vam prvo padne na pamet kad se spomene Bosna i Hercegovina? Ovo što sam rekao malo prije. Moja domovina, ja nemam druge. Sve bi dao za nju. Zato što su moje generacije, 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 generacije tu i bit će generacije, generacije, pazite. A evo može samo još jedno pitanje. Šta prvo pomislite kad neko kaže Bosna i Hercegovina? Narodni kraj. Onda će mi srce ostane. Ja sam rođen ovdje u Mostaru i volim Bosnu i Hercegovinu. Tu sam živio, trenutno ne živim, ali je i dalje volim. Malo se promijenilo, ali opet ima lijepih stvari. Šta bi vi evo istakli kao neku nešto što je najljepše, odnosno šta vam prvo padne na pamet kad neko spomene Bosnu i Hercegovinu? A prijatelji, grad, Mostar i Sarajevo. Zašto volite Bosnu i Hercegovinu? Pa to je moja jedina domovina, najljepša na svijetu. I ne bih je dao za Ameriku.